Poštovani ljubitelji rukometa, dobrodošli na utakmicu 7. kola Prve lige Srbije Grupa Sever u kojoj se sastaju Prolete i Dinamo iz Pančeva. Ovo inače po svim prilikama i derbi čitavog prvenstva, s obzirom da su ove dve ekipe na samom vrhu tabele. Proletar ima 12 bodova na prvoj poziciji, Dinamo ima 11. Dinamo je odigrao samo jednu nerešenu utakmicu i to na domaćem terenu protiv Crvenke. Evo da kažemo i sastave timova. Za Proletar nastupaju Živko Trnić, Bjelica, Grujić, Čagli, Živojin Ilić, Ćimović, Đurišić, Gaćinović, Jokić, Veljković, Stojanović, Stanko Dimitrić, Darko Ilić, Davidović i Slobodan Dimitrić. Trener ekipe Vladimir Kovačević. Dinamo, Kovačević, Gunjevčević, Radanović, Petrović, Ilić, Miloš Petrović, Sretenović, Breti, Radovanović, Stojiljković, Radosavljević, Savić, Rvaćanin, Mirjanić, Opačić i Marčevski. Trener ekipe je Igor Šulović. Sudije na ovom meču su Branka Marić iz Pančeva i Zorica Mašić iz Zrenjanina. Evo pokušaj sada Veljkovića, međutim izblokiran je i bit će lopta za Proletar, tačnije novi napad za Zrenjanince. Nije stigao golman Dinama Breti da pipne loptu i da izbori loptu za svoju ekipu. Sada je pokušao Stanko Dimitrić, međutim nije pogodio. Lopta je za Dinamo. Sada Bjelica pravi prekršaj nad Stefanom Sretenovićem. Gosti imaju napad. Petrović, Radosavljević. Petrović ponovo. Ervaćanin, Petrović. Sada je fauliran Marko Petrović i bit će novi napad za Dinamo. Kombinuju gosti. Ervaćanin. Savić. Brani sada Živojin Ilić, ovo je njegova prva odbrana. Sada je fuliran i Stanko Dimitrić i bit će deveterac za Proletar. Lopta je kod Veljka Davidovića. Veljković, Stojanović. Veljković, Dimitrić. Veljković. Stojanović, Veljković. Foliran je sada Srđan Veljković. Stanko Dimitrić, Veljković. Pokušaj i pogodak Stanka Dimitrića. Njegov prvi pogodak, uopšte prvi pogodak i na današnjoj utakmici. Savić. Pokušaj i pogodak sada Uroša Radosavljevića. To je njegov prvi pogodak. Srđan Veljković je zbog nešto grubljeg starta dobio opomenu. Veljković. Stojanović. Stanko Dimitrić. Brani sada golman gostiju. Korak je sada načinio igrač sa brojem 11, to je Stefan Sretenović i bit će ponovo lopta za ekipu Proletera. Stanko Dimitrić. Stojanović. Veljković. Stojanović.
Lopta je kod Veljka Davidovića, međutim Veljko Davidović je fuliran. Stanko Dimitrić, Stojanović. Veljković, odlična finta Veljkovića, međutim ipak su ga prekršajno zaustavili gosti. I bit će novi deveterac, Stojanović. Sada je Stojanović fuliran. I dalje je 1-1. Veljković, Dimitrić. Sada je još jednom odbranio golman Breti. Tu je njegova druga odbrana. Sada je Stojanović načinio prekršaj i on će dobiti opomenu. Deveterac su izveli gosti. Igra se već 6. minut utakmice. 1-1 je očigledno čvrste odbrane na samom početku utakmice. Pokušaj Miloša Savića koji je naleteo na odbranu Proletera i bio je foliran. Evo još jednom pokušaja Savića. Ovoga puta je Živojin Ilić odbio loptu u stativu. Stanko Dimitrić. Veljković. Stojanović. Stanko Dimitrić, Veljković. Veljković. Stanko Dimitrić, Stojanović. Foliran je sada Stojanović. Dimitrić, Veljković, Stanko Dimitrić, Stojanović, preti pasivna igra Zrenjaninicima, Veljković, foliran je sada Veljković. Lopta je kod Veljka Davidovića, čini se da će lopta ići na Veljkovića, koji će uputiti loptu prema golu. Veljković, pogodio je Srđan Veljković. To je njegov prvi pogodak, zaista lep gol u same rašlje gola je šutirao. Sada je foliran igrač sa brojem 19, Nenad Ervaćanin, a Veljko Davidović je dobio opomenu. Traje dalje napad Dinama, Ervaćanin. Sada još jednom brani Živojin Ilić. I njegova druga odbrana, prilika za kontru. Stojanović, Veljković. Foliran je sada Veljković. Ostaje na zemlji, čini se Stojan Radovanović. Ipak moći će da nastavi igru. 2-1 vodi Proleter, ulazimo u 8. minut prvog poluvremena. Lopta je kod Veljka Davidovića. Stanko Dimitrić. Stojanović. Veljković. Stojanović. Sada je pokušao Stanko Dimitrić, međutim bio je fuliran i bit će novi napad za Proleter. Veljković, Stojanović, Stanko Dimitrić, Bjelica. Veljković pokušava, međutim još jednom brani Dalibor Breti. To je njegov
njegova treća odbrana, sada sjajno izblokiran Ervaćani, prilika za kontru Proletera, Veljko Davidović, pogađa Veljko Davidović. To je njegov prvi pogodak, sada je 3-1 za Proleter. Dobri igra Zrenjaninac u ovim trenucima. Kombinuju gosti, međutim pogrešili su i lopta je kod Živojina Ilića. Stanko Dimitrić, Veljković. Nije uspeo Stojanović da uhvati loptu, kontra napad sada Dinama. I odbranio Živojin Ilić. Njegova četvrta odbrana. Dimitrić, Veljković. Sada je izblokiran udarac Veljkovića i bit će korner. Veljković, Dimitrić, Stojanović, Davidović, Stanko Dimitrić, šutirao je preko gola. Sada pogodak Dinama, strelac je Radosavljević, njegov drugi pogodak. 3-2 vodi Proletera, igra se 11. minut prvog poluvremena. Stanko Dimitrić, Veljković. Stojanović. Veljković. Pokušaj i pogodak Mirka Stojanovića. Njegov prvi pogodak. Gosti su već u napadu, međutim na svu sreću vratili su Zrenjaninci. Evo nove odbrane Živojina Ilića, to je peta odbrana. Stojanović. Dimitrić, Veljković, Stojanović, Dimitrić, Stojanović, odbranio je golman Breti, to je njegova treća odbrana. Evo pokušaj i pogotka Miloša Savića. Sada je 4-3 za Proletar. Veljković pokušao je da upusti Davidovića, međutim nije uspeo. Dimitrić, Stojanović, Trninić, Dimitrić. Evo sada pogotka Matije Bjelice. To je njegov prvi pogodak. Ponovo je dva gola prednosti za Proletar. 5-3 je, igra se 13. minut, kontra napad Proletera. Matija Bjelica pogađa sada ponovo. Ovo je njegov drugi gol. Sada je 6-3 za Proletar. Foliran je sada Radosavljević. Šutirao je sada pored gola upravo Radosavljević. 6-3 je za Proletar.
Stanko Dimitrić. Bjelica. Stanko Dimitrić. Crninić. Stojanović. Crninić. Sada je foliran Stanko Dimitrić. Još jedan prekršaj nad Stankom Dimitrićem. Trninić. Stanko Dimitrić, Davidović. Pogodak Veljka Davidovića. Njegov drugi pogodak. Sada je 7-3 za Proleter. Još jedna greška Dinama. Stojanović. Stanko Dimitrić, Trninić. Sada je izblokiran Trninić, međutim, bit će nova lopta za Proleter. Trninić, Stanko Dimitrić, Stojanović, Trninić, Stojanović, pokušaj i pogodak sada Stanka Dimitrića, to je njegov drugi gol i prvi time-out na utakmici traži gostujući trener Igor Šulović. Završen je prvi time-out, lopte je za Dinamo. Sjajno ušao Proleter u ovaj meč. I sigurno da je ovo jedan od najvažnijih mečeva u ovoj prvoj fazi takmičenja. S obzirom da će veoma lako postojati mogućnost da ove dve ekipe idu u baraž i da će se prenositi bodovi iz ove utakmice i utakmice u Pančevu. Tako da je pobjeda izuzetno važna na ovom meču. Možda čak je važnija od svih prethodnih utakmica u ovoj sezoni. A ove dve ekipe će se sastati već u sredu u polufinalu Kupa Vojvodine. Sada novi pogodak Dinama. Strelac je Vladan Mirčevski. To je njegov prvi pogodak. Trninić, Slobodan Dimitrić. Stojanović, Trninić, Veljković, Trninić, Srđan Veljković, Stojanović, nije stigla lopta do Slobodana Dimitrića, međutim, Bjelica se izborio za loptu, Stojanović, sada prekršaj nad Slobodanom Dimitrićem. Počinje 17. minut prvog poluvremena. Stojanović. Još jedan prekršaj. I opomena za Stefana Sretenovića. Veljković. Prekršaj nad Veljkovićem. Trninić, Stojanović. Sada brani Stojiljković. Inače, golman koji je u prošloj sezoni branio za Proleter. Imao je izuzetno veliki broj odbrana na gotovo svakoj utakmici. Veljković. Crninić. Stojanović. Sada je foliran Stojanović. Evo sada pokušaja Zrenjaninaca, međutim, lopta je otišla preko gola golmana Stojiljkovića. Kombinu i dalje gosti. Pokušaj da se uposli igrač sa brojem 17, Uroš Radosavljević, međutim bio je fauliran i bit će
novi napad za Dinamo. Nemaju rešenja sada Pančevci, čini se još jedan prekršaj nad Radosavljevićem. Preti pasivna igra Dinamu. Sada je Stojanović pravi prekršaj. Mora da se uputi šut ka golu Ilića. Sada kratak prekid igre da se obriše lopta, čini se da je klizava. Sa još jednom brani Živojin Ilić. To je njegova šesta odbrana. Trninić, Stojanović, sada je Stojanović fuliran. Lopta je kod Trninića. Stojanović. Trninić. Stojanović. Sada još jednom Stojiljković brani njegova druga odbrana. Kontra Dinama i pogodak sada gostuju. Postigao ga je Nenad Ervaćanin. I njegov prvi pogodak, sada je 8-5 za ekipu Proletera. Ulazimo već u 20. minut prvog poluvremena. Stanko Dimitrić, Trninić. Stanko Dimitrić, Stojanović, Bjelica, pogodak Matije Bjelice. To je njegov treći gol. Još jedan prekršaj sada nad Radanovićem. Evo sada Stojanović preseca loptu u gostiju, kontranapad Veljković. Međutim, gosti su ispravili grešku. Međutim, nije uspeo Veljković da savlada Stojiljkovića. Sada bi ovo moralo da bude isključenje. Ipak samo opomena za Radanovića. Nastavit će se igra, lopta je kod Stanka Dimitrića. Trninić, Stojanović, Bjelica. Trninić, Dimitrić. Ponovo Trninić, Stanko Dimitrić. Bjelica, pogodak Matije Bjelice. Njegov četvrti gol. Sjajan je Matija Bjelica danas. Ulazimo u 22. minut prvog poluvremena, 10-5 je zaista lepo vodstvo Zrenjaninaca u ovom derbiju kola. Još jednom ran Ilić, njegova sedma odbrana. A sada isključenje za Radanovića. Prigovara zapisničku stolu Stojan Radanović. Brzo će se nastaviti igra. Stojanović, Bjelica, Stanko Dimitrić, Veljković,
Stanko Dimitrić, Stojanović, Veljković. Bjelica, Stojanović, sada su pogrešili Zrenjaninci. Brz napad Dinama, međutim vratili su se Zrenjaninci na vreme. Imaju igrača više u narednih minut i po. I sada bi trebalo da se odbrani ovaj napad i dok imaju igrača više da probaju da postignu pogodak Zrenjaninci. Još jednom brani Živojin Ilić, zaista je raspoložen danas, međutim sada greška. Sada je još jednom prekršaj i isključenje za Marka Trninića. Prema peti je igra sa 23. minut. Obe ekipe imaju po jednog isključenog igrača, tako da su snage na parketu sada ravnopravne. Evo sada pogotka Radosavljevića. To je njegov treći pogodak. Veljković, Stanko Dimitrić, Davidović, Stojanović. Sada još jedna greška Zrenjaninaca. Sada sedmerac za Dinamo. Proletar će u narednih minut imati igrača manje. Nenad Ervaćanin izvodi sedmerac. Pogodio stativu Ervaćanin. Tako da ostaje 10-6. Stojanović, Veljković. Bjelica, Stojanović, Dimitrić, Veljković, Stojanović. Prekršaj je zaustavljen sada Stanko Dimitrić. A prvi tajmaut sada traži trener Vladimir Kovačević. Završen je i prvi timeout Proletera. Veljković izvodi ovaj deveterac, Stanko Dimitrić. Veljković, Dimitrić, Stojanović, Bjelica, Stojanović, Veljković, Stojanović, izblokiran je Stojanović. Prilika za kontru Dinama, međutim Veljković je presekao loptu. Prema šest je, a sada je i Proletar kompletan. Veljković, Stojanović, Dimitrić, Stojanović, Veljković, foliran je Veljković. Stojanović, još jedan prekršaj.
Stojanović, prete pasivna igra, Stojanović, Rastojljković još jednom brani, beleži svoju treću odbranu. Kontra Dinama, sada Sedmerac. Radanović sada šutira, pogađa Radanović. To je prvi gol kapitena Dinama. Sama završnica prvog poluvremena, Stojanović, Trninić. Stojanović, Stanko Dimitrić. Bjelica sada nije uspio da uhvati ovu loptu. Stojiljković. Evo pogotka sada Ervačanina. To je njegov drugi gol. Čini se se povredio sada Nenad Ervačanin. Igra se 27. minut. Čini se da će kratko izaći jer Vaćan iz igre. Lopta je kod Veljka Davidovića koji će izvesti novi napad za Proleter. Dimitrić, Stojanović, Bjelica, Trninić, Dimitrić, Stojanović, Stanko Dimitrić, Trninić, Stojanović, ispala lopta Marku Trniniću, međutim bio je fuliran i bit će novi napad za Zrenjaninice. Stanko Dimitrić, Stojanović, Trninić, još jednom brani Stojiljković. To je njegova četvrta odbrana. Rezultat je 10:8 za Proleter. Evo greške sada gostuju Veljko Davidović. Izgubio sada i on loptu, presekao je Radanović. Počinje 28. minut. Kombinuju gosti. Pokušao je Marčevski, ali bio je fuliran pre ovog pokušaja. Evo je novog pogotka Dinama, strelac je Radanović. To je prvi gol Stojana Radanovića. Veljković prema Davidoviću, pogodak sada Veljka Davidovića. Njegov treći gol, 11:9 je za Proleter. Ostalo je još nešto više od 40 sekundi do kraja prvog poluvremena. Čini se malo golova u prvom poluvremenu, bile su dobre odbrane. Još pola minuta do pauze. Sretenović. Još jednom je Ilić odbranio, a Slobodan Dimitrić je napravio prekršaj sada.
Evo pogotka.